Epidemiološka situacija na teritoriji Pirota je i dalje vanredna. Podaci pokazuju da se polako smanjuje broj novopotvrđenih slučajeva obolevanja od koronavirusa, ali je i dalje veliki pritisak na COVID ambulante za odrasle i decu, kaže za televiziju Pirot dr. Radovan Ilić, direktor Doma zdravlja. Ukupni brojevi su i dalje veliki. Mi smo recimo juče u COVID ambulanti u Tijabari imali 450 pregleda, ali ono što mene malo ovako slobodi, to je svega petina prvih pregleda. Od tih 100 pacijenata koji su bili prvi pregledi, 50% su bili pozitivni. Mi smo imali pozitivnost na nivou od 100-150 na dnevnom nivou, taj broj je sada bio 50 i on se zadnjih nekoliko dana, bit ću slobodan da kažem i nedelju dana, kreće u tim okvirima. Ali ukupni broj pregleda je i dalje visok, i to na račun onih kontrolnih pregleda i verovatno nekih drugih stanja koje zahtevaju kontrole u COVID ambulanti. U pedijatrijskoj COVID ambulanti ima manje pregleda, što je donekle i rezultat raspusta koji se završava. U pedijatriji imamo jednu sasvim drugačiju situaciju gde su u velikom procentu prisutne aktuelne sezonske infekcije koje se, nažalost, u ovom trenutku sve zbrinjavaju preko COVID ambulante. Za sada mi uspevamo da odolimo ovim pritiscima vezano za COVID pacijente i sumnjive na COVID infekciju. Ilić ističe da je sada posebno pod pritiskom deo doma zdravlja koji radi sa ne-COVID pacijentima, najpre zbog manje lekara i medicinskih sestara koje se angažuju u COVID sistemu. Na današnji dan imamo odsutnih 7 lekara i 5 medicinskih sestara. Pre praznika je cifra bila malo veća, ali neznatno veća. Ono što je dobro, svi ovi i kolegi i koleginice i saradnici su u relativno dobrom zdravstvenom stanju, tako da više od polovine od ponedeljka očekujemo i da se vrate svojim redovnim radnim zadacima. U pazarskoj ambulanti trenutno radi 7 medicinskih ekipa, u Tigru je ambulanti bolnica po 2 ekipe. U Tijabarskoj COVID ambulanti radi 12 medicinskih ekipa koje su raspoređene u 3 smene. Dečija COVID ambulanta u svom rasporedu ima 4 do 5 lekara, dodaje Ilić. Jedna medicinska ekipa je angažovana na vakcinalnom punktu.